ide za tim da sport bude jedna plemenita aktivnost, dakle zdrav duh u zdravom tijelu, timski duh, radne navike, odgovornost, upornost, čestitost, fair play, sve je to ono što bi trebao nositi sport u našem društvu i ne samo one koji se bave sportom, nego one koji gledaju sport. Ako imate sa funkcije, formalno gledajući predsjednika države, ovakvo ponašanje, dakle kršenje Ustava, kršenje načela ustavnog poretka, grubo vrijeđanje ne samo političkih protivnika, nego novinara, novinarki na primjer, profesorica vlastite djece u školi, to smo zaboravili, to su bile protokole, sjećate se toga, vrijeđanje političara, političarki, neke od tih, ne znam, valjda stokholmskim sindromom, sada vratile se u to jato ovih koji podržavaju kršitelja Ustava, ja mislim da je to strašno. Zato sam ja to rekao, molim vas da to dobro upamtite, sastanak zadnji formalni je bio 2021. To je bilo Vijeće za nacionalnu sigurnost i Vijeće za obranu. Nakon tog sastanka, gdje je on toliko ponizio tadašnjega načelnika glavnog stožera, Kranja, nije mu dao govoriti, praktički vikao na njega, bilo je to neugodno gledat. Mi smo to konstatirali, svi smo nekako pristojni, kulturni, odgojeni, civilizirani ljudi i zaključili, ne samo da nije bilo zaključaka ni zapisnika s tog sastanka, jer je to nemoguće s takvom osobom dogovoriti, nego smo rekli, mi više nemamo što raditi s tim čovjekom u istoj sobi na formalnom sastanku, jer mu nismo niti uža obitelj, niti smo nekakav bedem ljubavi SDP-ov da bude oko njega. Ali? Dakle, to je ono što je jako važno. To je važno za ove komentatore i promatrače u brojnim, više tiskanim medijima nego elektronskim, koji neku priču pričaju ko se tu s kim sastaje ili ne sastaje. Ja neke od tih ljudi dobro poznam. Njihova taština je takva da je otprilike do neba u odnosu na naše normalno ponašanje, da su oni bili u poziciji, da slušaju to što smo mi slušali, da čuju to što smo čuli, da vide to što smo vidjeli, ti takvi kakvi jesu, ja sad znam točno o kome govorim u ovom trenutku, ne bi još milijun godina došli u istu sobu s takvim čovjekom, a kamoli s njim surađivali.